Dobrodošli. Vi gledate Agrodan za četvrtak, 9. decembar. Na početku izdvajamo najvažnije informacije. Uprava za veterinu pojačat će kontrolu pregleda uzoraka na trihinelozu. Državni giganti problem za lokalne samouprave. Razvijenije zemlje polako izlaze iz krize. Uprava za veterinu Ministarstva poljoprivrede Srbije saopštila da je počela intenzivnu kontrolu pregleda uzoraka svinjskog mesa na trihinelozu. Navodi se da je akcija počela zbog sezonski povećanog broja klanja svinja u domaćinstvima pred nastupajuće novogodišnje i božićne praznike. Kako se precizira, tokom decembra i januara biće preduzet niz kontrola svih veterinarskih objekata, prvenstveno veterinarskih klinika, stanica i ambulanti koje pregledaju uzorke svinjskog mesa na trihinelozu. U Srbiji će se od 1. januara naredne godine cene goriva formirati po novoj uredbi, koja će koristiti najviše cene osnovnih naftnih derivata, rekla je predstavnica Ministarstva rudarstva i energetike Aleksandra Babić. Ona je naglasila da će od 1. januara, pored evrodizela i tečnog naftnog gasa, biti mogući uvoz motornog benzina i ostalih dizel goriva. Prema njenim rečima, otvaranjem tržišta naftnih derivata očekuje se bolji kvalitet goriva, a i potrošači će imati veću mogućnost izbora. Babićeva nije mogla da precizira kako će se potpuna liberalizacija odraziti na cenu, navodeći da se očekuje da će cene goriva biti niže i prihvatljivije. Lokalne samouprave najviše probleme imaju sa glomaznim sistemima državnih firmi. Tako, na primjer, ove godine u Senti podzemne vode ugrožavaju voćnjake i preostale useve na poljima. Zbog toga se kasni sa vađenjem šećerne repe i berbom kukuruza. Što se tiče pokrajinske vlade, ne imamo nikakvih problema sa Ministarstvom poljoprivrede, stvarno imamo jako lepu saradnju. Ono što bi zamerila, to je, su ovi veliki, takozvani veliki sistemi javna preduzeća kao Voda Vojvodine, i da ne idem da je i u vezi puteva imamo problema. Ne zato što ti ljudi možda neće da rade svoj posao, nego jednostavno čini mi se da su to veliki tromi sistemi. Inače, za pomoć poljoprivrednicima opština Senta formirala je fond, ali su sredstva zbog političkih nesuglasica ostala nepotrošena. Nažalost, imamo dosta male mogućnosti za pomoći. Predvideli smo 4 miliona u opštinskom budžetu koji ćemo dati kao kredit poljoprivrednicima zajedno sa Ministarstvom financije, ali trebamo priznati da prvenstveno država ima mogućnosti da potpomaže uopšte poljoprivredu na teritoriju cijele zemlje, s tim i u opštini Senta. Umjesto na 24.000 hektara površina planiranih za jesenju setvu u opštinama Boljevac, Zaječar, Knjaževac i Soko Banja, pod ozimim usevima se našlo 80% površina. Razlozi su mnogobreni, počev od nesigurnih otkupnih cena i niskih stimulacija, pa do zakasnele berbe kukuruza na čijim parcelama je prema uobičajenom plodoredu trebalo da se zaseju druge žitarice. Skoro svakodnevno sa terena stižu demanti da ćemo ove godine imati oko 500.000 hektara pod pšenicom. Gliša Begojević iz Suseka godinama radi arendu i kaže da je ove godine u susečkom ataru posejano oko 30% manje pšenice nego ranijih godina. Sin mi kaže, ovaj stariji, da je iz žita jako malo posejano. I mi ćemo, ako Bog da, neki 30 jutara, 35 smo posejali, mi ćemo, ako vreme dozvoli, sejati još malo. Baš zbog toga što je malo posejano i što očekujemo neki dobru neku cenu. Dugogodišnji novinar Zaharije Trnačević posle napuštanja Demokratske stranke postao je predsjednik inicijalnog odbora pokreta Bogata Srbija. U razgovoru za Agroservis Trnačević tvrdi da je pre dve decenije zaključio da poljoprivrednici moraju da se okupe i ujedine kao političke ličnosti, da imaju svoju stranku, partiju ili pokret. Ima ih dovoljno da postanu snažna partija pod uslovom da dođu na glasačko mesto i prvi put glasaju za svoju listu i kandidate, rekao je Trnačević. Finansijska kriza nije zaobišla ni razvijenije zemlje od naše. U Danskoj ona je dovela do nelikvidnosti gazdinstava i pada cena zemljišta. Kako je u ekskluzivnom intervju za Agrodan istakao generalni direktor sajma Agromec Sten Andersen, posljedica pada cena zemljišta dovela je do povlačenja banaka i oštrije kontrole prilikom dodjele kredita poljoprivrednicima. Do sada smo imali 5.000 posjetilaca više u odnosu na prošlu godinu.
Vrlo smo zadovoljni što možemo da čujemo da poljoprivrednici žele da ulažu s obzirom na to da su banke imale veoma restriktivnu kreditnu politiku. Ali mnogo se planira i naši poljoprivrednici žele da vide šta možemo raditi za njih i šta da kupe u budućnosti. And that's the reason that they show up here because they want to buy it in the future. Gospodin Andersen je ipak optimista jer smatra da se poljoprivreda Danske polako oporavlja. In the past 2 years Denmark has seen the export. Za poslednje 2 godine izvoz iz Danske je dramatično opao. Jedino je poljoprivreda ostvarila viškove i izvoz se poveća za 13%, što je pomoglo da vlada Danske sada ima razumevanje za potrebe ove grane proizvodnje. Istovremeno je javnost shvatila koliko je poljoprivreda važna za privredu Danske. Vojvođanski sekretarijat za poljoprivredu uručio je 142 ugovora o dodeli bespovratnih podsticajnih sredstava za unapređenje seoskih područja u Vojvodini, za unapređenje salašarskog etno i vinskog turizma, adaptaciju i rekonstrukciju vatrogasnih domova i za izgradnju novih i rekonstrukciju postojećih pijaca i vašarišta u vojvođanskim mesnim zajednicama, izdvojeno je 99,5 miliona dinara. Gledali ste Agrodan za četvrtak, 9. decembar. Sa novim informacijama očekujte nas već sutra, a do tada pišite nam naš mail je office.agrodan@gmail.com. Doviđenja. We'll be right back.